Nadam se da se dobro čujemo. Ja mogu samo da kažem da mi je jako drago i da sam srećna što se nalazim u sredini, ne samo u kojoj su poznati dragi ljudi, nego pre svega, s obzirom na ovu službu koju sad imam, što se nalazim u sredini u kojoj se voli Božja reč i u kojoj se trudi da se po njoj živi. To nije svuda slučaj. Postoje ljudi, pošto je Slavica pomenula da me ljudi slušaju, postoje ljudi koji su mi davali komentare da sam opsednuta Biblijom. Kada čovjek nema poštovanje prema Božjoj reči, onda mu posvećenost njoj izgleda kao obsesija. Božja reč je slatka kao med, ali ako nisi osjetio od tog meda, ti ne možeš ni da ceniš koliko svakog dana duša želi da sve više i više kopa u tu košnicu i nalazi to saće slatko i uživa u njemu. Ja sam zato zaista smatrala da pored onih osnovnih evanđeoskih tema koje su nam naravno suština, ljubav, radost i mir, govorimo o jednoj temi koja je specifična za ovu sredinu koju smo malo zapustili, a koja je veličanstvena i koja nam svakodnevno mnogo znači, ne samo kao zajednici, nego i kao pojedincima. To je tema nebeske svetinje. Nažalost, većina hrišćanskih crkava kao da nemaju pojma o tome ili zanemaruju tu temu. Mogli bismo nadugo govoriti o tome zbog čega je to tako. To je postoji jedan žalosni ekleziološki razlog za to, ali neću govoriti sad o njemu. Svetinja nam govori o Bogu koji se može naći, i to svakog trenutka. Bogu u čiju crkvu nebesku svakog trenutka mogu doći i pokloniti se, da nađem snagu i da se pripremim za svakodnevni život. Htela bih da počnem sa jednom ilustracijom koja je iz mog ličnog iskustva kad sam došla u ovaj grad. Moj susret sa basom, odnosno GSP-om. Autobusi koji u krivinama voze naglo i krenu proizvode razne vrste turbulencija kod putnika. Možete da završite neplanirano u nečijem krilu i posle se izvinjavate ostatak putovanja. Postoje različiti načini kako da se nosite sa vožnjom GSP autobusima. Naprimer, da izigravate surfere, ali tako? Mogu ja to sa dve kese, a možda četiri, a možda nemam kesa, ali surfujem. Ili da se držite za sedište obližnje, ali rizikujete zbog prirode zakona poluge, ali tako, i raznih sila koje tu dolaze do izražaja, opet da završite na podu ili ko zna gde. Šta je najsigurniji način za održavanje ravnoteže u GSP autobusima? Hvatate se visoko. Zašto? Pa zato što onda visite i onda ste najstabilniji. Dakle, najsigurnije je da se uhvatite za neku tačku oslonca koja je iznad vas visoko i koja je fiksirana i stabilna. To je bar moje iskustvo u vožnji. Naravno, svako ima svoje iskustvo, je li tako? Uglavnom, surf ne primenjujem, nisam baš toliko stabilna. U duhovnom smislu, zašto se mi držimo? Koja je naša tačka oslonca, gde je naše uporište? U poslanici Jevrejima, dragocenoj i čudesnoj, u 6. poglavlju 18. stihu i dalje, apostol Pavle kaže da svi mi koji verujemo u vaskrsnog stiha, citiram, pribjegli smo da se uhvatimo za nadu koja nam je dana, koju imamo kao čvrsto i pouzdano sidro duše. Vuko Preot kaže lenger duše, ja sam malo modernizovala, jako mi je bitno da razumemo sve. Dakle, mi imamo čvrsto i pouzdano sidro duše, kako je to sidro, koje ulazi iza, kaže naš prevod, najdalje zavese. Original ne pominje nikakvu najdalju zavesu, pominje reč na grčkom, je li tako, koja može da znači i prvu zavesu i drugu zavesu svetinje. Dakle, i prvu i drugu, mada češće znači drugu. Dakle, mi smo, naša nada je sidro koje je uhvatilo iza zavese, tamo gde Hristos služi, i tamo kaže apostol, Isus uđe napred za nas u nebesku svetinju, postavši poglavar sveštenički doveka po redu Melhisedekovu. Ova poslanica toliko otvoreno i jasno govori o nebeskoj svetinji, o službi u njoj, da je čudesno kako se to ne propoveda na sva usta u svim hrišćanskim crkvama. I kako smo to nekako zapustili, valjda zato da ove dolje crkve imaju posla, jel da, malo više nego što treba. Uglavnom, sidro duše koje je prodrlo gore u nebesku svetinju. Iza zavese, gde je Hristos naš prvosveštenik.
Pavle, dakle, očigledno, s obzirom da pominje reč koja je bila specifična za svetinju i hram, reč za zavesu, prvosveštenika, govori o svetinju, svetinji, nebeskoj svetinji. A odakle to apostolu Pavlu? Ja podsjećam na najpoznatiji stih koji trebalo bi da svi znamo na pamet iz druge Mojsijeve, gde Bog daje Mojsiju nalog i narodu da načine svetinju, a to je u drugoj Mojsijevoj 25.8. I neka mi načine svetinju da među njima nastavam. U ovom tekstu imamo dve osnovne ideje koje nama znače sve. Svetinja, dakle, ili svetilište, šator od sastanka, kako god ga zovete, čija je svrha koja? Da Bog stanuje među nama, u svom narodu. I svi znamo kako je izgledala ta schema logora u trenutku kada bi Boži narod zastao na svom putu kroz pustinju. U centru je bila svetinja ili šator, a oko nje sa sve četiri strane sveta po tri plemena. Bog je zaista nastavao među njima, među nama, u svom narodu. Kasnije, na kraju tog poglavlja, 25. u 40. stihu, imamo onu čudesnu, također, čudesne reči koje nam pokazuju da je Mojsiju pokazana maketa ili plan ili schema prema kojoj je trebalo da načini svetinju. I Bog kaže, i gledaj, te načini sve ovo po slici koja ti je pokazana na gori. Pokazana ti je slika, dakle, kako ćeš ti to da uradiš. U Septuaginti tu stoji reč paradigma, dakle, obrazac. Tako treba da se uradi. Načini po toj schemi. Svetinja na nebu, koja je bila, dakle, kako da kažem, original prema kome je načinjena svetinja na zemlji. Nije najpre postojala svetinja na zemlji, pa onda na nebu, nego na nebu, pa na zemlji. A svetinja na zemlji je trebalo da bude prikaz schematski pojednostavljen, simbolički ili tipološki, onog što se odvija na nebu. I što će se odvijati? Dakle, više faza. Nažalost, kažem, ovo je jedna tema strašno zanemarena. A zašto je uopšte važno da se govori o svetinji? Zato što pod jedan ona usmerava naš pogled gore, da se ne hvatamo za zgrade, za ljude, za vođe, nego za Gospoda Boga i za Sina njegovog koji je naš prvosveštenik. Da se hvatamo za crkvu večnu na nebesima u kojoj se u ovom trenutku odvija ono što nas spasava. Tamid, svagdašnja služba, Hristova služba. U poslanici Jevrejima imamo i neke druge tekstove koje ćemo sad videti, ja sam u priči odmakla malo, koje želim da podelim s vama. Ovo smo već videli. Dakle, ovde imamo taj jedan od čuvenih pojednostavljenih prikaza kako je izgledala svetinja, a onda ćemo videti šta nam Jevreji još o ovome govore. Prvi deo, koji je dve trećine, i zadnja trećina je svetinja na svetinjama. Kao što znamo, svetinja na svetinjama imala oblik kocke kao nebeski Jerusalim. I njene proporcije su takođe simbolične. Za one koje ova tema zanima, treba reći da je građa svetinje, materijali u svetinji, dimenzije, dvorište, sve je imalo tipološko ili, ako hoćete, simboličko značenje. Sve je upućivalo na Hrista i njegovu službu i na njega samoga. Na kraju ćemo videti nešto od toga što je mene svojevremeno zaista oduševilo i što nam u stvari pokazuje kako plan svetinje pokazuje šta je Hristos učinio i šta nas poziva da mi učinimo idući za njim. Jer, kao što je neko jutro spomenuo, mislim baš Slavica, da smo pozvani da idemo njegovim tragom. Dakle, on je naš uzor ili model. Isto to. Šta nam kaže, dakle, kao najvažnije u poslanici Jevrejima apostol? A ovo je glava onome od toga što govorimo. Glava znači glavno. Imamo takvog poglavara svešteničkog koji sede s desne strane prestola veličine na nebesima. Presto na nebesima. Koji je sluga svetinjama i istinitoj skiniji ili šatoru, ako hoćemo moderno, skene, koji načini Gospod, a ne čovek. Šta sve ovde imamo u ovom neverovatnom tekstu? Dakle, najpre postoji istinska, dakle, prava, autentična, originalna skinija, kaže naš prevod, odnosno šator nebeski. U njemu, kaže apostol, ja verujem da je Pavle pisao u poslanicu, bez obzira na sve napade, jer nijedan u onoj njegovoj generaciji nije poznavao ni Stari zavet, ni jevrejski ceremonijalni zakon kao Pavle. Znači,
nema šta da se govori. A postoje neki drugi razlozi koji isključuju bilo kog drugog. Uglavnom, Pavle nam dakle kaže, Hristos je prvo sveštenik u nebeskoj svetinji. I ta svetinja je original, ona je istinita, istinska. I onda kaže, seo je s desne strane prestola. Ovo se često kaže. Ali šta je taj presto? Kakav je to presto? I to ćemo vidjeti da nam govori Sveto pismo. I još je važno da se ističe da je ovaj šator načinio Gospod, a ne čovjek. Dakle, on nije od ovog stvorenja, kao što na drugom mestu kaže Biblija. Također imamo i ovaj tekst koji kaže, imajući dakle velikog poglavara svešteničkog, opet Hristos, naš prvosveštenik, koji je prošao nebesa, vidjet ćemo kako je prošao nebesa, Isusa, Sina Božjega, da se držimo priznanja. Evo, opet, zašto da se držimo? To je naša stabilnost. Da pristupimo, dakle, slobodno, ova reč slobodno u stvari znači smelo ili sa sigurnošću, ka prestolu blagodati. Ovaj presto koji smo već videli u prethodnom tekstu naziva se presto blagodati. Ja bih ovdje iskoristila kratko samo priliku da još jednom istaknem da je reč blagodat čudesna reč u našem jeziku. Dakle, kao i u engleskom i nekim drugim jezicima, nije isto blagodat i milost. Milost je Božje osjećanje sažaljenja, da tako kažem, prema nama jer smo grešnici. To je osjećanje očinsko koje ima Sveti Bog prema ljudima. Blagodat je dar, besplatni dar, koji je On iz milosti daje. Dakle, sve ono što je izliveno na nas je blagodat. Svaki dar koji dobijamo nezasluženo, kroz Duha Svetoga, je blagodat. I ovaj presto je presto blagodati, presto sa koga se blagodat još od pedesetnice i nadalje izliva na ljude. To je presto kome mi dolazimo ne da molimo da nas Bog ne ubije i ne kazni, nego molimo za blagodat da bismo živjeli sveto, kao što i On želi. Da primimo milost i nađemo blagodat, sad ovdje imamo paralelizam jer su ove reči bliskog značenja, za vreme kad nam zatreba pomoć. To su preventivne molitve. Osjećam da sam slaba, ne čekam da zagusti. Gospode, ojačaj me. To je ta nebeska svetinja i ovo je jedna od njenih uloga o kojima se govori. A gde je taj presto blagodati bio u zemaljskoj svetinji? Kako je on bio predstavljen? Ovo je sad malo žućkasto više nego treba, ali mislim da može da se prepozna. Apostol također opisuje u Jevrejima građu, ali nas zanima u drugoj Mojsijevoj u 25. poglavlju šta tamo stoji o ulozi kovčega i naročito njegovog poklopca, kaporeta. I neka heruvimi rašire krila uvis, da zaklanjaju krilima poklopac i neka budu licem okrenuti jedan drugom, prema poklopcu nek su okrenuta lica heruvimima. Vidite kako se to ističe. I metnućeš poklopac ozgo na kovčeg, a u kovčeg ćeš metnuti svedočanstvo. Kako svedočanstvo? 10 zapovesti, koje se često zovu svedočanstvo. Koje ću ti dati? I tu ću se sastajati s tobom i govorit ću ti ozgo sa poklopca između dva heruvima, koji će biti na kovčegu svedočanstva sve što ću ti zapovedati za sinovi Izraeljeve. Druga Mojsija 25:20-22. Engleski se poklopac često naziva mercy seat. Presto blagodati. Kad pogledate mesto kovčega u svetinji i opis neba, vi ćete vidjeti da je u stvari kovčeg ili poklopac kovčega bio Boži presto. Dakle, tu je Bog stolovao u svetinji i tu se javljao prvosvešteniku između dva heruvima. Na što nas to podsjeća? Na činjenicu da se Bog u Bibliji jako često naziva onaj koji je među heruvimima, koji sedi među heruvimima. Također mi znamo da heruvime okružuju Boži presto na nebu, je li tako? Jedan od njih koji je bio heruvim zaklanjač imao je tu ulogu da bude najbliže. A kada vidite kako heruvimi gledaju u sredinu, gledaju prema Bogu, prema slavi koja se tu otkrivala, to nas u stvari podsjeća na ono što Pavle kaže da i anđeli žele da zavire u tajnu evanđelja. Dakle, anđeli su zadivljeni. Oni okružuju Boži presto i zavese su bile izvezene heruvimima u šatoru, je li tako? Dakle, heruvimi su bili svuda. Tako da je poklopac, kaporet, hilasterion istovremeno bio i presto na neki način Boži na zemlji. Naravno, nećemo to pojednostavljivati jer tema je mnogo složenija. Zanimljivo je da kad čitamo otkrivenje, skoro smo to imali u pouci, otkrivenje više puta pominje delove šatora. Ste primetili šta recimo u otkrivenju se pominje?
Svećnjak. Prvo poglavlje, Hristos hoda između sedam svećnjaka, koji simbolišu prisustvo Svetog Duha u sedam perioda crkve. Dakle, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka, to je ta slika. Koji se još delovi pominju? Čivot, kiboton grčki, to je kovčeg zaveta u 11. poglavlju, mislim 19. stih. Takođe pominje se i crkva, nisam sad ovde, neću da dužim previše, mogu da nađem koga zanima, pominje se i crkva u kojoj, koja se napuni dima na kraju vremena milosti. Pominje se zlatni kadioni oltar i kadionica. Sve se to pominje. Naravno, ne pominju se dva elementa. Ne pominju se žrtveni oltar i ne pominje se umivaonik. Zašto se ne pominju? Zato što su bili na zemlji. Zato što je Hristos tu umro i vaskrsao. Zato što su predmeti u dvorištu, predmeti koji su vezani za zemaljsku fazu Hristovog dela. Za njegovu žrtvu i za njegovo vaskrsenje. Ono što je mene najviše fasciniralo kad sam razmišljala o svetinji, jeste kako je Hristos utelovio svetinju. Sećate se tog čudesnog stiha u Jovanu 1.14. Čitaću samo njega. Reč postade telo i useli se u nas. I taj glagol useli se je u stvari glagol razapeti šator. Reč je postala telo, utelovljenje, i razapela je šator u nama, odnosno među nama, kako hoćete. Hristos svojima dođe. Svoji ga ne primiše. Isto ono što vidimo u planu šatora u pustinji, to je Hristos svojim utelovljenjem učinio. Ostvario je to, došao je među svoje. Šta je Boži plan u stvari? Matej 28, da li beše 20. stih? Evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka, u otkrivenju. I sam Bog bit će s njima, Bog njihov. Boži plan koji je ostvaren kroz svetinju jeste da Bog bude sa nama. Ali on to ne može biti ogoljeno, jer smo mi grešni i spalio bi, njegova svetost bi nas spalila. Zavese, pregrade šatora su način da budemo s Bogom, a da ne budemo uništeni. To je poenta. Dakle, zato se inače šator izvao šator od sastanka. Od sastanka. To je ono što je jako bitno. Hristos dolazi, utelovljuje se i postaje taj šator. Kako mi znamo da ovo nije sad neko nategnuto tumačenje ljubitelja tipologije kao što sam ja? Vrlo jednostavno. Jovan 2.21. Hristos govori, srušite ovu crkvu i ja ću je za tri dana podići. I šta onda kaže Jovan? A on govoraše za šta? Crkvu tela svojega. Crkvu tela svojega. Mogli bismo sad da objašnjamo i kako izgleda materijali koji pokrivaju šator, koji ukazuju na Hristovu telesnu prirodu. Crvena boja koja dominira na pokrivaču, onim kožama obojenim u crveno. Dakle, to je poenta. Bog želi da bude usred svog naroda. Ono što je meni zanimljivo jeste da ta reč razapeti šator, koja se javlja u Jovanu 1.14, javlja se još četiri puta u otkrivenju. To sam tek juče videla. Ne znam kako mi promaklo, tako bitno, ali fantastično. Ja ću vam pročitati samo dva teksta iz ova četiri, vidjet ćete zašto su bitni. Otkrivenje 7.15 govori o onim koji su bili mučenici i koji će biti sa Hristom u večnosti. Zato su pred prestolom Božijim i služit će mu dan i noć, gde? U crkvi njegovoj, na nebu. I onaj što sedi na čemu? Na prestolu. Kaže, uselit će se u njih. Original kaže, razapeće svoj šator preko njih. Razapeće svoj šator preko njih. Kao u pustinji, da ne gore od sunca, da im ne bude vruće, bit će zaklonjeni. Dakle, oni će, što to znači da će Bog razapeti svoj šator preko njih? Biće u Božoj kući. I šta psalmista uzvikuje u psalmu 84? Blago onome, gineš duša moja želeći u dvore gospodnje, jel tako? Želim biti neprestano u Božjem domu. To je san onoga koji gleda gore na nebo i očekuje da bude sa Hristom. A još je upadljivije i očiglednije ono što nalazimo u Otkrivenju 21, kada se Novi Jerusalim spušta. Pogledajte, fantastično je. Ja, Jovan, videh grad sveti, Jerusalim nov, Hristova nevesta, je li tako? Gde silazi od Boga s neba, pripravljen kao nevesta ukrašena mužu svojemu. I čuh glas veliki s neba gde govori, evo, skinije, kaže prevod. Evo šatora Božjeg među ljudima. Opet među ljudima. I živeće, kaže, s njima. Originalni glagol kaže i razapeće šator s njima. Ili šatorovaće s njima.
To je isto ono što imamo u prazniku Senica. Je li tako? Praznik Senica, šatori gde se boravi u Carstvu Nebeskom. I oni će biti narod njegov i sam Bog biće s njima Bog njihov. Opet ista slika. Nebeska crkva. Nebeski šator. I, dakle, imate glagol imenicu koji znače šator, odnosno grčki skinija, kako je to preuzeto u našem prevodu. To je Božji plan. Kako su mili stanovi tvoji, Gospode, nad vojskama, nad silama. Gine duša moja želeći u dvore Gospodnje. Ali ne neke privremene, nego u večne. A sada pogledajte vrhunac. Za mene je ovo bilo otkrivenje i sa zadovoljstvom ga delim sa vama. Hristos kaže čuveni tekst koji skoro svi znaju na pamet, u 14. poglavlju Jovana. Mnogi su stanovi u kući oca mojega, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripremim mesto. I kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći i uzeću vas k sebi da i vi budete gde sam ja. Očigledno i normalno pitanje koje se postavlja jeste ono koje su postavljali i učenici. Što nas odmah ne povedeš, je li tako? Zašto Hristos već kod prvog dolaska nije crkvu odveo na nebo? Hristos kaže, moram da vam pripremim mesto. Šta to znači? Moram da sagradim još dovoljno blokova zgrada ili kuća, bungalova. Šta znači da Bog za svoju crkvu, Hristos, mora da pripremi mesto? Zašto to mesto nije spremno ili zašto crkva nije spremna? E tu dolazimo do tog čuvenog pojma svadbe na nebu. I to je ono što je Hristos u jednoj neobičnoj paraboli izrekao. Ta parabola se nalazi u 12. poglavlju Luke i poslušajte sami, to se odlično slaže sa parabolom o 10 devojaka u Mateju 25. Jer gde je vaše blago, onda će biti srce vaše. Neka budu vaša bedra zapregnuta i sveće zapaljene. Šta znači ova dva hebrejska izraza? Neka budu vaša bedra zapregnuta i sveće zapaljene. Budite spremni, naravno. I vi kao ljudi, i sad gledajte, vi kao ljudi koji čekaju gospodara svojega kad se vrati sa svadbe, da mu odmah otvore kad dođe i kucne. Dakle, ljudi koji čekaju gospodara svojega kad se vrati sa svadbe. Kakve sad svadbe? Meni je bilo čudno. Otišao gospodar na neku svadbu, što nije otišao nešto drugo. Otišao na svadbu. Šta znači ova parabola? Kao ljudi koji čekaju gospodara svojega kad se vrati sa svadbe. Hristos kad se vrati sa svadbe. Da mu odmah otvore kad dođe kucne. Isto ono što imate na početku 25. poglavlja Mateja, 10 devojaka. Blago onim slugama koje nađe gospodar kad dođe, a oni straže. Zaista vam kažem da će se zapregnuti i posadit će ih i pristupit će, te će im služiti. Na drugom mestu Hristos kaže da će služiti spasenima za trpezom, jel tako, na nebu. I na kraju, da ne čitam sve, vi dakle budite gotovi, u koji čas ne mislite, doći će sin čovečiji. Zašto svadba? Šta je bila suština svadbe u Bibliji i u starozavetnom periodi, uopšte u biblijskoj koncepciji stvari. To je ono što na početku Jezekilja 16. poglavlja, koje svima preporučujem, to je jedna tipološka istorija Izraela, fantastična, na početku kaže ovako, ti posta moja. To je suština svadbe, pročitajte knjigu o Ruti. Ti posta moja, izvinjam se svim feministkinjama, ali suština svadbe u Bibliji jeste da nevesta pripada mladoženji i muž njoj. Moje, dragi moj, ja sam njegov. Tako kaže u pesmi na pesmama. To je podrazumevalo bračni zavet. Ali kako će Hristos dovesti kući svoju nevestu kad je ona grešna? Ona mora biti očišćena. To je problem broj jedan. Drugi problem, postoji neko ko se žali zato što će Hristos bivšu bludnicu i grešnicu odvesti na nebo, a to je njegova crkva u slici. A to je onaj koji je izgubio nebo jer je tako odlučio. Postoji drugi problem koji je vezan za Jom Kipur i uopšte za sud, a to je opravdanje Boga. Je li tako? Dakle, teodikeja, ne teodosija, teodikeja. Opravdanje Boga. Bog, Hristos odlazi na nebo da bi u nebeskoj svetinji završio kompletnu službu čiji kraj je, ajde kažemo, šesti praznik, Jom Kipur, praznik očišćenja, na kome se radilo šta? Čistila se svetinja, ali se čistio i narod. Pa čak i prvosveštenik. To je bio završna faza
uklanjanja greha. Neću dužiti, ali to je ono što se dešava upravo sad, dok još traje vreme milosti. Konačno uklanjanje onog što razdvaja mladoženju i mladu. Greh, naš greh, svadba. I kada to bude završeno, kada Hristos preuzme nevestu prilikom drugog dolaska, tek onda počinje svečanost. Onda dolazi ono što bi rekli u Hrvatskoj pir, svečanost. Večera svadbe jagnjetove, slavlje. To je Hristos otišao da uradi i zato ga pratimo gore, gledajući tu njegovu službu. Ja bih htjela da pročitam jedan tekst, pri kraju sam, ubeđujem vas, nema još mnogo, koji nalazimo upravo u 9. poglavlju Jevrejima poslanice i koji nam sve ovo govori, zašto nam je nebeska svetinja tako važna. Ali došavši Hristos, poglavar sveštenički, opet poglavar sveštenički, dobara koja će doći, budućih dobara, kroz bolju i savršeniju skiniju, kad je komparativ, onda znači sa nečim se poradi, zašto bolju i savršeniju? Od zemaljske. Koja nije rukom građena, a zemaljska jeste. To jest nije od ovog stvorenja. Ni s krvlju jarčijom, ni telećom, žrtve u zemaljskoj svetinji, nego kroz svoju krv uđe jednom u svetinju. Kroz svoju krv. Vidjet ćemo zašto je to vezano sad na slajdu sa shemom svetinje. Da kroz smrt koja bi za otkup obećanje večnog nasledstva prime zvani. Jer Hristos ne uđe u rukotvorenu svetinju, koja je prilika, to je slika prave, nego u samo nebo, da se pokaže sad pred licem Božim za nas. Tako i Hristos jednom se prinese da uzme mnogi grehe, a drugom, to je drugi put će se javiti bez greha na spasenje onima koji ga čekaju. Savršeno jasno. I pogledajte sad ovu schemu, nadam se da je dovoljno vidljiva. Imate strelicu sa leve, sa desne strane, Pogledajte tu strelicu koja pokazuje kako su ulazili sveštenici u šator i kako ćemo videti i mi ulazimo u nebeski šator. Ali pre toga, da vas pitam, kada je Hristos trebalo da se utelovi, da krene ka nama, da se spusti na zemlju, iz koje tačke u svetinji, u nebeskom šatoru je on krenuo? Gde je bio? Svetinja nad svetinjama, presto, je li tako? Znači, od kovčega. On kreće s leva nadesno. Šta se dešava dalje? Čitava svetinja je nebo. Znači, vidjet ćemo da je to nebo. I dolazi na zemlju. Šta je prvi predmet u dvorištu na zemlji na koji nalazi? Umivaonik. Šta on simboliše? Šta Hristos kaže Jovanu Krstitelju? Tako nam valja učiniti svaku pravdu. Kada je došao na zemlju, najpre se krsti, iako nije grešan. Umivaonik, simbol, prvo značenje umivaonika jeste krštenje. Ali krštenje je takođe i vaskrsenje novog čoveka. Vidjet ćemo zašto nam je to važno. Šta je sledeći predmet? Žrtveni oltar. Hristos je žrtovan na oltaru. Šta se dešava treći dan posle žrtve? Vaskrsenje. Hristos kreće nazad. Je li tako? Jer krštenje je, šta kaže apostol Petar, za spomen toga i nas, sva krštenje i tako dalje, novi život. Dakle, krštenje je smrt starog čoveka i vaskrsenje novog. Hristos se sad vraća ocu svojemu i ocu našemu. I posle vaskrsenja, posle određeni broja dana, vaznosi se u nebo. Odlazi u nebesku svetinju. I gde odlazi? Prvi deo, drugi deo. Dakle, završavaju se prolećni praznici, jesenji praznici. A mi, šta mi radimo? Kad mi dođemo Bogu, najprej imamo žrtvu. Je li tako? Dakle, priznajemo, polažemo glavu na žrtvu, priznajemo Hrista, krštavamo se, novi čovek, i šta je naša perspektiva? Nebeska svetinja kad Hristos dođe. I mi treba da se vaznesemo. To je najjednostavnije, znači samo u nekoliko reči prikaz, kako ta shema, najjednostavnija svetinje, pokazuje Boži put i put koji je predvideo za nas.
I zato nam je ona toliko čudesna i toliko važna. Dakle, šta nam je činiti? Završit ću jednim kratkim citatom i jednim biblijskim tekstom. U 28. poglavlju čudesne knjige, koju nipošto ne smemo zanemariti, jer sve u istoriji u sadašnjosti je potvrđuje, u poglavlju istražnih sudova ovako kaže: mi sada živimo u vreme velikog dana očišćenja, u simboličkoj službi starog zaveta. Dok je poglavar sveštenički vršio očišćenje za Izraeljce, svi su morali da, citiram, muče duše svoje, ispovedanjem greha i poniženjem pred Gospodom, da ne bi bili istrebljeni iz naroda. Na isti način, oni koji žele da njihova imena ostanu u knjizi života, treba sada, u još ovo nekoliko preostalih dana vremena milosti, da se ponize pred Bogom žalošću zbog greha i iskrenim pokajanjem. Oni moraju da duboko i savjesno ispituju svoje srca. Sve one koji žele da pobede zle sklonosti, dakle ona nas poziva da pobeđujemo zle sklonosti, koji hoće da zavladaju njima, čeka još teška borba. Teška borba koju ne bijemo sami, nego u sili sa neba. I zato upućujemo svoj pogled u nebesku svetinju. Nigde u Bibliji nećete naći da možete ovakvi kakvi ste doći u nebo. Nigde u Bibliji nećete naći da ne treba da se borite u Božjoj sili protiv svojih greha. Pozvani smo na svetost, pozvani smo na posvećenje. Sve drugo nije biblijska nauka, nego popularna i prijatna nauka za uspavljivanje onih koji će naslediti spasenje. Završit ću sa tekstom iz Psalma 3, 5. i 6. stihom, koji nam također govori najjednostavnije moguće kako živeti u svesti o nebeskoj svetinji, kako gledati u nebo i pratiti Hrista i biti spreman da budemo deo njegove neveste. Greh svoj kazah tebi i krivice svoje ne zatajih, rekoh, ispovedam Gospodu prestupe svoje i ti skide s mene krivicu greha mojega. Ovo je bila i jeste uloga svetinje. I onda 6. stih kaže: zato neka ti se moli svaki svetac. Svetac je deo Božjeg naroda, naravno nisu samo sveci sa ikona. Zato neka ti se moli svaki svetac kad se možeš naći. I onda potop velike vode neće ga stignuti. To je pouka nebeske svetinje. Bog koji se može naći, kome možemo u svakom trenutku, zahvaljujući njegovoj svagdašnjoj žrtvi, priznavati ono što nas deli od njega i dobijati snagu za sveti život. To je ono što nam je potrebno. Završit ću jednom istinitom, vrlo kratkom pričom. Jedna vrlo pobožna baka iz familije moje ćerke svakodnevno je čitala Sveto pismo i znala ga je maltene na pamet i trudila se zaista da živi vrlo pobožno. Njen muž je ne baš tako delio njena verska uverenja i rekao je: ženo, kad ti budeš išla u nebo, ja ću da se uhvatim za tvoju suknju, pa ću ja za tobom. Pošto od hvatanja za suknje i pantalone nema ništa, braćo i sestre, ovo vreme što nam je ostalo, hvatajmo se za lenger duše koji se nikad ne može pomeriti. Amin.